Predavanje na temu tumori jetre i nove metode liječenja ljekarima Bijeljinske bolnice održao je danas profesor dr. Darko Mirković, načelnik odjeljenja za hepatobilijarnu i pankreasnu hirurgiju VMA Beograd. On je naglasio da bolnica Sveti Vračev ima sve uslove da izvodi veoma kompleksne hirurške intervencije. I ovo je deo edukacije. Vojno-medicinska akademija kao opšte poznata ustanova i profesori koji su deo nastavnog dela, pa i stručnog dela sa polaganjem specijalističkih ispita. Ovdje imamo u ovoj bolnici nekoliko uspešno završenih specijalizacija na Vojno-medicinskoj akademiji, na hirurgiji, na anesteziji. I treća stvar, zaista, to je tim, da imate sa kim da radite. Jeste teško uraditi hirušku intervenciju, ali svakako 7-8 dana postoperativno toliko značajno koliko i sama hiruška intervencija. I ja bez ikakvog straha dolazim ovde, radimo te, da kažemo, kompleksnije hiruške intervencije, jer znamo ko će se od njima u kasnijem periodu brinuti, baviti se njima prvo s aspekta intenzivne terapije, dakle anesteziolozi, a kasnije i na odeljenju hirurgije. Doktor Nemanja Janković, vaskularni hirurg bolnice Sveti Vračevi, rekao je da će angažovanje doktora Mirkovića u ovoj zdravstvenoj ustanovi imati mnogostruke benefite. Dakle, prije svega mi dobijamo neke jako kompleksne velike operacije koje su vrh same opšte hirurgije i same, dakle, endokrine hirurgije, koje se u vrlo malo i centara u regionu i susjednim državama rade. Dakle, benefite tu prije svega za pacijente koji se mogu liječiti kod nas, kako naše pacijente iz naše regije, tako i pacijente iz drugih regija. Benefite za same naše radnike, dakle naše ljekare, specijalizante i specijaliste hirurgije koji se mogu sa profesorom obučavati dalje u tim segmentima hirurgije i proširivati svoja znanja i benefit, dakle, kompletnog društva, dakle smanjenje svih ekonomskih troškova i puta, jer za većinu ovih operacija pacijenti su morali ići u susjedne države, a sada ćemo to mi, da kažem, u narednom periodu, zahvaljujući sinkronizaciji i zalaganju i prije svega, mogu slobodno reći, zainteresovanost našeg direktora da te procedure intenziviramo u našoj bolnici. Tokom vikenda u Bijeljinskoj bolnici obavljene su tri kompleksne operacije. Pacijenti se veoma dobro oporavljaju te bi ubrzo mogli biti otpušteni kući.